želim posvjedočiti da ovo danas što je uradila srbijanska vlada jeste drastičan, konkretan primjer političke agresije, rušenja suvereniteta, teritorijalnog integriteta i ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Oni su se, pored upozorenja međunarodno relevantnih institucija, oglušili i sa kompletnom vladom željeli potvrditi jednu laž, a to je da je Republika Srpska ekskluzivna teritorija srpskog naroda, da je to dio koji ima elemente države i da je to dio koji može na određen način provoditi onu politiku koju Radovan Karadžić proklamovao 9. januara 1990. godine, a to je plan za provođenje genocida i početak genocida nad Bošnjacima, najveći zločin na tlu Evrope posle Hitlerovog nacističkog režima. Mi nećemo dozvoliti, kao patriote Bosne i Hercegovine, dalju srbizaciju i pravoslavizaciju na teritoriji Republike Srpske. Aktuelna vlast nije u mogućnosti i nije sposobna ili ne želi biti sposobna da zaštiti nesrpsko stanovništvo u ovim dramatičnim trenucima. Bošnjaci su izloženi kontinuiranoj torturi režima Milorada Dodika uz podršku Vučićevog režima, a danas su fizički ugroženi od onih istih politika, hordi srpskih dobrovoljaca koji su došli u Bosnu i Hercegovinu da prijete Bošnjacima, da maltretiraju Bošnjacima, da onemogućavaju njihova vjerska, nacionalna, kulturna prava i pokušaju provesti ono što je nemoguće, a to je da teritoriju manjeg BH entiteta proglase pravoslavnom teritorijom. Nažalost, u to je uključena maksimalno, u najnegativnijem smislu, Srpska pravoslavna crkva, koja u ovom trenutku djeluje više kao politička organizacija nego neka vjerska institucija. Mi to nećemo dozvoliti i želimo ovdje poručiti jasno. Mogu dva entiteta biti kao sastavni dio Dejtonske strukture, ali ne može genocidna Republika Srpska Karadžićeva nastaviti svoj dalji život. Ovo što mi danas imamo nedaleko od mjesta gdje govorimo jeste genocidna Republika Srpska Karadžićeva, koja je nastala genocidom i koja mora biti ukinuta. Neka se vrate na Dejtonske postavke entiteta, koja podrazumijeva da sva prava koji imaju Srbi moraju imati i Bošnjaci i Hrvati. Neka se vrate uklanjanju svih elemenata pravoslavizacije tog teritorija, a to je Sveti Sava ispred svake škole, obdaništa, fakulteta. Neka uklone pravoslavne proslave, vjerske proslave kao dana općina, gradova, službi, policije i tako dalje, pa možemo govoriti o civiliziranom dijelu evropskog tla, a u ovom slučaju možemo govoriti samo nešto što je rezultat genocida i što pokušava opstati na istim politikama kao što je genocid. To nećemo dozvoliti. Ovakva Republika Srpska neće opstati. Ne može i neće opstati. Može ona koja je dogovorena kao kompromis i potpisana 21. novembra. Ja želim reći da je Bosna i Hercegovina 22. maja 1990. podsjetiti vas sve, primljena u Ujedinjene nacije, priznata među prvim su bile zemlje Ruske federacije, Kine i sve velike Sjedinjene Američke Države i sve velike sile, sa ustavom bez entiteta, bez kantona, sa ustavom Republike Bosne i Hercegovine u kome je garantovan jednakopravnost svakog građanina bez obzira na vjersku nacionalnu pripadnost od Rine do Une, od Save do Jadrana. Tako će i biti. Mi tražimo od međunarodne zajednice da se ne ponaša kao 1992. godine. Međunarodna zajednica su odgovorna za genocid. Mi ovoga puta nećemo dozvoliti da naše majke, sestre, naša nejač budu izložena četničkom divljanju, a oni danas već počinju divljati. Ovo što imamo u Banja Luci je centar fašizma i najcrnjih politika Evrope, jer se tamo okupili fašisti iz Francuske, Austrije i svi drugih zemalja. Hvala vam.